Tu sam par dana, sad se privikavam malo, upoznao sam ekipu, upoznao sam ovaj trening centar. Sve je na odličnom nivou, tako da na nama je sad da se dobro spremamo i da se dobro pripremamo za ove prve utakmice. Sarajevo je definitivni iskorak u karijeri. Pa sigurno, ovo je jedan veliki korak u mojoj karijeri, tako da namjerno se dokazujem i da iskoristim svaku šansu koju dobijem. Očekuju vas nastupi u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Dobro, sutra je izvlačenje. Utorak. Pa vidjet ćemo koga ćemo dobiti, tako da ćemo se pripremati za protivnika. Eventualni duel sa Crvenom zvijezdom ili Mariborom? Pa dobro, vidjet ćemo koga god dobijemo i ga ćemo, pa šta bude. Hvala.